Turizam je značajna privredna grana u Bosni i Hercegovini, ali nažalost nedovoljno iskorišćena. Istaknuto je na konferenciji Turizam kao prekretnica ekonomskog oporavka održanoj u Sarajevu. Najavljena su i nova strana ulaganja u razvoj i oporavak turizma. Da bi se maksimalno iskoristila grana turizma u BiH, koja je i pored brojnih potencijala nedovoljno razvijena, Američka agencija za međunarodni razvoj najavljuje nova ulaganja u tu oblast. USAID je pokrenuo novi program pod nazivom Turizam, gdje će u narednih 5 godina biti investirano 20 miliona dolara. Mi ovo vidimo kroz jednu širu sliku i veću dobrobit kada su u pitanju investicije, jer je dokazano da 20% prihoda malih i srednjih preduzeća upravo dolazi iz sektora turizma. Sredstava za razvoj turizma u BiH ima, tvrdi ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara BiH Staša Košarac. Projekti Evropske unije i USAID-a nude finansijsku pomoć onima kojima je trenutno najpotrebnija, a to su turistički radnici. Međutim, oni često nisu informisani kako na pravi način da dođu do tih sredstava, ističe Košarac. Zato ću sigurno u narednim danima s ambasadorom Sattlerom, s ambasadorom Nelsonom i drugim zagovarati ideju organizacije investicijalnog foruma za turizam u Bosni i Hercegovini, gdje bismo pozvali upravo onaj sektor, one ljude koji su direktno pogođeni pandemijom COVID-19, na koji bismo način mogli da ih edukujemo i usmerimo na ono što međunarodne finansijske organizacije žele da finansiraju. Tokom proteklih 10 godina u razvoj turizma u BiH Evropska unija je uložila preko 10 miliona eura. Podrška će biti nastavljena i u narednom periodu, pod uslovom da se usvoji strategija za razvoj turizma, najavljuju iz Evropske unije. Učešće turizma trenutačno u BDP-u zemlje je nekih 10%, a ako pogledamo zemlje susjedstva i njegov potencijal, ovo je brojka koja sigurno može rasti do 15% i čak i 20%. To je svakako jedan od pokazatelja potencijala koji turizam ima. Prema podacima Svjetskog ekonomskog foruma iz 2019. godine na bazi indeksa konkurentnosti za putovanje i turizam, od ukupno 143 mjesta BiH je bila na 105. U poređenju sa Hrvatskom, koja je na 27. ili za 10 mjesta niže rangiranom Slovenijom, BiH je najmanje konkurentna destinacija na Balkanu.